Pozdrav svim ljubiteljima šaha, za danas smo vam pripremili jednu ludu i divlju partiju odigranu 1971. godine u Estoniji. Dalje je igrao belim figurama, a crnim je igrao estonski velemajstor Andres Vorema. Dalje kreće sa E4, crni sa C5, sicilijanska odbrana, u nastavku slede potezi skakač F3, E6, D4, razmena na centru C, uzima na D4, skakač uzima na D4, crni razvija skakača na C6, prelazi na Tajmanovu varijaciju sicilijanske odbrane, dalje igra skakač C3, Vorema igra dama E7, prelazi se na Bastrikovu varijaciju Tajmanova i u nastavku imamo lovac C3, A6, koji sprečava dolazak skakača na B5, zatim talj igra razvojni potez lovac na D3, crni igra skakač F6 i talj vrši malu rokadu. Već polako kreće da biva zanimljivo, crni igra lovcem na D6 sa namerom da sa tempom uzme pešaka na H2 i obično su u ovim prilikama igra ili G3 ili H3. Međutim, talj je igrao za publiku i hteo je ovom partijom da ih oduševi, tako da je njegov sledeći potez bio da igra kraljem na H1, da pokloni ovog pešaka i da kaže dobro, poklonit ću ti pešaka, ali nećeš ga uzeti sa tempom, mada i crni da je uzeo tog pešaka ništa preterano ne dobija. Crni se za nastavak partije odlučio da odigra snažniji potez, ide na H5, talj igra na F5, blokira dijagonalu po kojoj se vrši pritisak. Crni igra skakačem na G4 sa pretnjom da uzme lovca na E3. Možda je u ovom trenutku crni i želeo da još jednom isprovocira talja da krene sa pešacima na kraljevom krilu, recimo da odigra H3. Međutim, talj se ovde odlučio da damom zaštiti tog lovca, igra damom na F3. I dolazi do razmene skakač uzima na E3, dama uzima skakača. Dalje u ovom trenutku ostaje bez lovačkog para, ali problem koji ovdje ima crni jeste da je igrao praktično 3 poteza samo da bi uzeo tog lovca. Dakle, prvo igrao skakačem na F6, zatim na G4 i onda na E3, pritom taj njegov skakač, kada ga je nekoliko poteza ranije postavio na G4, bio je dosta aktivan i nije imalo potrebe da svog aktivnog i potencijalno opasnog skakača razmenjuje za lovca. Sa druge strane, on ima svog belopojnog lovca na C8 koji je praktično neupotrebljiv i vrlo teško će ga aktivirati u nastavku partije. U nastavku partije crni igra damom na B6, vezuje ovog skakača i napada pešaka na B2. Skakač je napadnut sa 2 figure, brani se sa jednom, tako da talj igra skakačem na E2 kako bi ojačao odbranu ovog skakača, a crni igra na E5, napada skakača. Ovde postoji više opcija za nastavak, jedna od njih je da uzme pešaka na E5, druga opcija je recimo da se skloni skakačem na F5 kako bi ujedno i zaštitio svoju damu, ali talj je u ovoj partiji igrao za publiku, vuče fantastičan potez, dolazi damom na G3, napada pešaka na G7 i praktično ostavlja svog skakača na milost i nemilost crnog. Crni vidi da se nalazi u povoljnoj poziciji da uzme skakača, E uzima na D4, a talj damom uzima pešaka na G7, vrši napad na topa koji se sklanja na F8. Talj zatim igra na E5, napada lovca koji se sklanja na E7 i gura svog drugog pešaka na F5. Dolazimo u poziciju gde crni stoji dobro, ali je uplašen od talja i počinju da mu se priviđaju neke stvari na tabli koje su možda za njega potencijalno opasne, mada trenutno nema nikakve velike opasnosti po njega. Stoga crni u ovom trenutku vuče pogrešan potez, ide na F6 i praktično oslabljuje svoja polja na E6 i G6. Mogući nastavak u ovoj poziciji za crnog je bio da ima mogućnosti da jednostavno damom uzme pešaka na B2 i da tako nastavi partiju. Međutim, usled uplašenosti vuče nepromišljen potez na F6
i omogućava talju da u budućnosti postavi neku svoju figuru na G6. Za početak dolazi skakačem na F4, a crni ide topom na F7, napada damu. Talj ovde vuče još jedan neverovatan potez EF, napada lovca i praktično poklanja svoju damu. Ovde se postavlja pitanje sada da li bi crni smeo topom da uzme damom i kakav bi bio nastavak po njega u ovoj partiji. Ukoliko topom uzme damu na G7, talj bi pešakom uzeo na G7 sa mogućnošću da u sledećem potezu promoviše pešaka u damu, stoga bi crni igrao kraljem na F7, a talj išao na F6. Lovac bi uzeo pešaka na F6, a talj bi igrao skakačem na D5, napad na damu i na lovca, i nakon sklanjanja dame na A5 talj bi topom uzeo lovca na F6, dao šah, kralj bi uzeo pešaka na G7, a talj bi topom na G6 dao šah, kralj bi se sklonio recimo na H8, sledio bi potez top H6 šah, kralj bi se sklonio na G8, talj bi uzeo pešaka na H5, u sledećem potezu talj preti da dođe skakačem na F6, da da šah sa jedne strane, a sa druge strane topom da napadne damu. Tako dakle da se crnom ne sviđa ideja da topom uzme damu koja mu se praktično poklanja. Dakle, nakon uzimanja E na F6, crni igra skakačem na E5 i najjači potez u nastavku partije bi bio dolazak dame na H8, međutim talj ovde igra za publiku, zato igra potez lovac na C4, napada topa. Crni ovde igra najjači mogući potez u ovoj poziciji, skakačem uzima na C4, a talj igra damom na G8, daje šah, od šaha se crni brani lovcem na F8, zatim talj skakačem uzima pešaka na H5, a crni vraća skakača na D6, talj aktivira topa sa A na E1, daje šah, kralj se povlači na D8 i sledi jak potez talja dolaskom topa na 7. red. Ovde sad očigledan napad talja na topa koji se nalazi na F7. Šta bi se desilo ako crni odluči da uzme topa na E7? Onda bi talj F pešakom uzeo na E7, dao šah, kralj bi uzeo tog pešaka, dama bi došla na G5, dala šah, kralj bi se sklonio na F7, talj dolaskom dame na F6 daje šah, kralj se sklanja na E8, talj topom na E1 daje šah i u nastavku partije sledi forsirani mat. Najveća greška za crnog bi bila da se zaštiti lovcem na E7, jer bi u sledećem potezu kada dama uzme tog lovca usledio mat. Nešto jača odbrana bi bila skakačem na E4, top bi uzeo skakača, dao šah, on bi se damom zaštitio od šaha na E6, pešak bi uzeo damu i talj je u nastavku partije u mnogo boljoj poziciji. Ali vraćamo se na originalnu partiju, dakle talj igra topom na E7, u nastavku crni igra na B5, daje svog topa, ali se sprema da uzme topa na F1, nakon čega bi usledio i mat. Stoga talj sklanja topa na E1, udvaja topove po E liniji. Crni dolazi na D5 sa ciljem da zaštiti svog topa, a talj želi da skloni damu igrajući skakačem na F4. Crni uzima pešaka na A2, nije mu namera bila da krene sa uzimanjem pešaka, nego mu je namera da i dalje ostane na ovoj dijagonali A2, F7 kako bi zaštitio svog topa. U nastavku talj vuče briljantan potez, ide skakačem na E6, daje šah. Šta bi se desilo ukoliko D pešak uzme skakača na E6? Talj bi uzeo topa na F7, crni bi skakačem uzeo topa na F7, dama uzima na F8, daje šah, kralj bi se sklonio na C7, dama uzima na F7, skakača daje šah, kralj se sklanja na B6, talj F pešakom uzima na E6 i u nastavku partije ima dva pešaka koji idu ka promociji i vrede znatno više od figura na daminom krilu koje i dalje nisu aktivirane.
Ali da se vratimo na originalnu partiju. Dakle, nakon dolaska skakača na e6 praktično se daljevom protivniku više nije igralo, nego je radi nastavio da odigra još nekoliko poteza. Damom uzima skakača na e6, daje svoju damu na žrtvu. Dalje naravno uzima pešakom damu na g6, napada topa. Crni uzima topom pešaka na f6, a dalje igra topom na f7. I ovo je posljednji potez u ovoj partiji, nakon čega je crni odlučio da se preda. Jedan od mogućih nastavaka je da skakačem uzme topa na f7, nakon čega bi talj igrao na e7, napao kralja. Kralj bi se sklonio na c7, a talj bi promovisao svog pešaka uzimajući lovca na f7. To je sve što smo vam pripremili u ovom videu, pozdrav i sve najbolje.